أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، دراغة براتشو، سينينة سسترة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهم ناشم كراتكم أبراتشانيو كازاتشمو نكولكو ستواري по питанју дове. Дова има посебно място у исламу i ona je poseban ibadet sa kojom se čovjek obraća uzvišenom stvoritelju. To je svakako direktna veza koju može stvorenje da uspostavi sa svojim stvoriteljem. Zato Allah Dželešanuhu u Kur'anu kaže: zovite me, ja ću vam se odazvati. Uistinu, oni koji se budu oholili prema mome obožavanju, u džehennem će ući poniženi. U islamu imaju ibadeti za koje nam je potreban svakako predvodnik i njihovo izvršavanje bez predvodnika je neispravan čin. Međutim, imamo i ibadet koji se zove dova i za koga nije nam potreban nikakav predvodnik niti posrednik. Niti su nam potrebni neki rituali kao što je uzimanje abdesta i tome slično da bi ostvarili direktnu vezu sa uzvišenim Allahom. Dova je najbolji čin gdje možemo ostvariti direktnu vezu između stvorenja i stvoritelja. Zato nemoj da oskudavamo sa dovama, češće se obraćajmo svome gospodaru, jer to Allah Dželešanu od nas traži, kako kaže u Kur'anu: a kada te robovi moji upitaju gdje sam, reci ja sam doista blizu. Kad god me oni pozovu, ja se njima odazovem. Za kraj, s obzirom da se nalazimo u mjesecu Ramazanu, mjesec kada Allah Dželešanu svakako prima naše dove, upućujemo dove Allahu Dželešanu i zamolimo Allaha Dželešanu da primi naše ibadete, da nas uputi na pravome putu, da nas učini da budemo dosljedni sledbenici Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. دوما أنت تروينا يا درة الكون طاهر نبض خافقنا فالجرح كبلنا فاغسل معاصي